kako si živeo kao čovjek bez imena, prezimena, sa lažnim identitetom? Jesi uživao u Holandiji? Ma ne daj Bože nikom. Ja ti kažem, ja sam živio dan za danom. Da preživim do sutra, bit će dobro. Ali na kraju kad se odužao na 11 godina, zamorio sam se. Nisam nikako uživo. Bio sam na prijem mnogo sreća kad sam u Zabeli dobio identifikacioni broj. Znaš kad ljudi zaglave u policiji, kad im zalepe ono. Znaš da to niko ne voli. Stanković Marko posle ne znam koliko godina. A da ti ne kažem kako sam bio srećan dok nisam vidio ove telefone, kad sam postao građanin na slobodi, isti taj građanin, sa svojim imenom. Gdje si izlazio, šta si radio po Holandiji? Po Holandiji? Pa išao sam 4 godine po trens žurkama. Trens? Kakve su to žurke? Trens, to ti je elektronska muzika. Nisam ja išao tamo zato što volim. Sad volim trens, zato što sam zboravio tada. Znaš ono isto ko kad se navikneš na nešto, pa ti posle tek interesantno, posle dugog perioda. Zašto si išao na trens? Ja se kretao po tim trens žurkama jer sam tu mogao da nalazim narkodilere. Uglavnom. Gdje da nađem da otmem drugu ako ne tu? A uvek sam izbjegavao da uzimam nekog koga poznajem. Uvek sam gledao da je neko nepoznat. Na tim žurkama svi su urađeni? Pa uglavnom svi, u to vrijeme, ne znam sad. Nisam bio na te žurke, imam 15 godina. Ali volim da slušam trens, muziku. I tako ti se svidela ta muzika? Meni se svidela ta muzika jer ja, na primjer, uvek pijem tekilu kad slušam tu muziku. I sad kad popijem, na primjer, nekad popijem 1-2 tekile, ja volim da slušam muziku. A uglavnom ti momci mi kažu i devojke, ko može da slušaš ovu muziku na alkohol? Mojte mene da pitate, to je duga priča.